Predsjednik sudijske komisije Fudbalskog saveza Srbije Dejan Santrač posjetio je fudbalski klub Horgoš 1911, gde je poklonio sportsku opremu i prisustvovao treningu mlađih kategorija ovog kluba. Kako je u razgovoru istakao Santrač, cilj ove posete je da se pokaže da Fudbalski savez Srbije ne zaboravlja ni jedan klub koji se takmiči u nižim amaterskim ligama u Srbiji. Fudbalski savez Srbije ovu akciju i sprovodi u smislu da negde obiđe sve klubove, da klubovima u amaterskim ligama negde stavi do znanja da su oni takođe bitan deo fudbalske porodice, da se fudbal ne igra samo u Superligi, da nisu bitne samo međunarodne takmičenje i reprezentacije, nego da je svaki klub i svaki deo fudbalskog pokreta i fudbalske porodice podjednako važan. U ovako manjim sredinama svedoci smo, evo gde god smo bili, da jednostavno ti klubovi ne bi opstali, da nije pomoći lokalne samouprave i drago mi je ovde što sam u razgovoru sa gospodinom Rakićem, potpredsednikom opštine, saznao da oni planiraju da ovaj objekat koji je zaista veliki, 200 kvadrata, ovaj, u nekom narednom periodu renoviraju i da još bolje stave u funkciju ovim momcima koji ovde treniraju i koji se bave sportom. Sportski direktor fudbalskog kluba Horgoš 1911 Fadil Puljaji istakao je da u ovom klubu trenira i takmiči se nekoliko generacija fudbalera, od petlića do seniora. Imamo petliće i male pionire, po 24 u ekipi, onda imamo ove starije, da tako kažem, kadete ili do tih, tu njih ima otprilike oko 26. U prvoj ekipi imamo 20, u seniorskoj ekipi imamo 23 njih. Pored toga ima tu desetak njih koji su u Totovom selu. Ta je praksa ovde kod nas. Praksa je ovde da tako sa ovim mlađim kategorijama što se radi i gde kad vidimo nekog talentovanijeg, onda ga prebacujemo tamo za akademiju, gde normalno dopunsko znanje tamo stiče i bave se s njime, a ima ih, da tako kažem, koji tamo i stanuju, idu u školu, znači samo vikendom kad nemaju utakmice dolaze kući. Pored Santrača, klub je posjetio i potpredsjednik opštine Kanjiža Nebojša Rakić. On je ovom prilikom naglasio da lokalna samouprava opštine Kanjiža nastavlja da brine o infrastrukturi fudbalskih klubova na teritoriji svoje opštine. Mi ispred lokalne samouprave se trudimo zaista da ovaj klub, kao i mnogi drugi klubovi u našoj opštini, podržimo koliko je to moguće, koliko nas sredstva, naravno i budžetski planovi dozvoljavaju. Sada smo započeli radove od nekih 2 miliona dinara, osnovne radove oko rekonstrukcije same zgrade i u nekom narednom periodu se iskreno nadam da ćemo uspeti da rekonstruišemo i tribine i da sredimo kompletnu upravnu zgradu. Za to su naravno potrebna malo veća sredstva i uradili smo prvi osnovni korak, a to je projektno-tehnička dokumentacija i spremili smo se za apliciranje u nekom narednom periodu. Lokalna samouprava opštine Kanjiža izdvaja 24 miliona dinara na godišnjem nivou za funkcionisanje sportskih klubova i udruženja i, kako je zaključio potpredsjednik Rakić, ta sredstva će u narednoj godini biti još veća.